Prema očekivanju, odbojkaši Radničkog izborili su plasman u četvrtfinale nacionalnog kupa, pošto su u Ivanjici savladali prvoligaša, ekipu Brezovice Puteva sa 3:0. Po setovima bilo je 25-12, 25-21 i 25-18. Mnogo toga po pitanju ishoda bilo je poznato već posle prvog seta, u kome Kragujevčani nisu dozvolili nikakvo opuštanje, a samim tim ni domaćinu da stekne nadu u moguće iznenađenje. U Radničkom korektor Uglješa Ilić je osvojio 20 poena, na drugoj strani 5 poena manji učinak imao je Nikola Radović. Tokom predstojećeg vikenda, Kragujevački tim će u nastavku prvenstva u Winner Štediše ligi kao gost igrati sa Vojvodinom u Novom Sadu. Činilo se i da su odbojkašice s meča 5 na dobrom putu da ostvare plasman u četvrtfinale Kupa Srbije, ali su na svom terenu u hali Gordana Goca Bogojević poražene od Kolubare sa 3:2. Domaći tim je prvi set ubedljivo rešio u svoju korist sa 25-10, da bi drugi dobio tim iz Lazarevca sa 28-26. Do novog vođstva u meču Smekš 5 je došao posle trećeg seta i triumfa u tom delu igre sa 25-16. Međutim, usledio je preokret u režiji gošći, koje su do novog izjednačenja došle pobedom u četvrtom setu 25-17, dok su u odlučujućem delu igre slavile sa 15-13, a time i prolaz u narednu rundu kup takmičenja. U Kragujevačkom timu sa 17 poena istakla se mlada Tatjana Radosavljević, dok je kod pobednica najbolji učinak od 20 poena imala Ivana Luković. U svečanom salonu zgrade grada Kragujevca i formalno je ozvaničena saradnja između košarkaškog kluba Radnički KG i sportskog kluba Foka. Cilj je da se na ovaj način doprinese razvoju i popularizaciji košarke, a kroz još ranije započetu saradnju u praktičnom smislu zaustavi odlazak talentovanih mladih igrača iz Kragujevca i da se na njima gradi budućnost i snage potrebne za iznošenja tereta takmičenja u kojima nastupa Radnički kao trenutno vodeći košarkaški klub i jedan od najprepoznatljivijih sportskih brendova grada. Sportski klub Foka je od svog nastojanja bio posvećen radu sa najmlađim kategorijama i u sadašnjem trenutku u svojim sportskim pogonima u više sportova ima više od 600 članova. Kroz već postojeću saradnju sa Radničkim ogleda se i igranje mladog tima koji pod imenom Radnički Šumarice nastupa u drugoj srpskoj ligi, a u kome nastupaju mladi i izuzetno talentovani Stevanović i Janković, na koje u ABA ligi i Euro kupu najozbiljnije računa i trener Miroslav Nikolić. Sportski klub Foka ima za cilj poboljšanje pre svega sporta u gradu. Sa 600 članova, sa 30 trenera, mi smo tu zadnjih 9 godina već uspeli da delimično popravimo sliku. Imamo veliki broj talentovanih košarkaša, imamo veliki broj reprezentativaca, veliki broj dečaka koji će tek nastupati za reprezentaciju. Nama je cilj da deca iz Kragujevca ostanu u Kragujevcu. Nama je cilj da u saradnju sa košarkaškom Radnički probamo najtalentovaniju decu na najispravniji mogući način usmjerimo ka prvom timu, ka najboljoj ligi koja postoji trenutno kod nas, to je ABA liga koja se prostire. Napomenuo bih da su sve naše selekcije među prvima u regionu, u većini prva, da je ta juniorska liga koju igramo, znači, posle par utakmica koje smo odigrali, sve su velike pobede, ti juniori igraju za mladi tim, znači, cilj nam je kroz taj juniorsku, kroz mladi tim, da iškolujemo deco koje će igrati u ABA ligi. Imamo izuzetno lepu saradnju u trenažnom delu sa košarkaškim klubom Radnički, u uslovima gdje nas se pomaže našim trenerima, gdje se pomaže stručno, tehnički, znači smatramo da ova saradnja koliko je dobra za nas, toliko je dobra za Radnički, da ćemo uspjeti da samo napravimo nešto valjano. Ozvaničenje saradnje pozdravljeno je i sa strane grada Kragujevca, a pomoćnik gradonačelnika za sport Jovan Pavlović Bojadžić je napomenuo da bi ovakav primer trebalo da sledi veliki broj sportskih subjekata. Eurocup u Kragujevcu. U petom kolu Radnički dočekuje turski Bešiktaš. Sreda, 13. novembar od 18 časova. Karte na biletarnici Hale Jezero. U sredu od 12 do 18 časova. Po ceni od 300 dinara. Jednim srcem za naš Radnički. Radnički navijamo, srcujemo.
Košarkaši Radnik Šug večeras će se od 18 časova sastati sa turskim Bešiktašem u utakmici petog kola H grupe Evrokupa. Biće to susret trenutno dve prvoplasirane ekipe, koje su u dosadašnjem delu ostvarile skor od po 3 pobjede i jednog poraza. U Radničkom su svesni težine predstojećeg iskušenja, izuzetno respektuju turski sastav, ali se neće predati bez velike borbe. Pobjeda u susretu sa renomiranim rivalom bi najvjerojatnije predstavljala i ključan korak ka plasmanu u drugu fazu Evrokupa. Šta mogu da očekujem, to je jedna mnogo skupa ekipa, dobra ekipa, oni su sigurno najbolja ekipa u našoj grupi. Tako da ima dosta internacionalaca, ono, top 4 ekipe su u turskom prvenstvu, tako da će biti mnogo teško. Šta je tu, mi smo već napravili jedno iznenađenje, pobediš i San Petersburg, mi se nećemo predati, vidjet ćemo, oni su prošle godine su igrali Euroligu, ove godine su u ULEP kupu, tako da će biti, bit će teška utakmica, mi ćemo se boriti pa ćemo vidjeti. Utakmica između Radničkog i Bešiktaša igraće se u hali Jezero sa početkom u 18 časova. Direktan prenos celog toka meča obezbeđen je putem interneta na stranici www.ipsport.net.